Nema dva mjeseca kako je dojava o lažno postavljenim bombama u obrazovnim ustanovama uzburkala crnogorsku javnost. I juče su pripadnici policije, susjedne nam zemlje, imali sličan problem samo sa avionima koji su trebali da polete za Podgoricu i Tivat. Tako policija svako malo dobije nove zadatke, a naša je od aprila, kaže rukovodilac Grupe za suzbijanje krivičnih dijela visokotehničkog kriminala Jakša Backović, radila na 4 slučaja. Protiv 3 lica podignute su krivične prijave, a za četvrtim se traga. Također smo na pragu otkrivanja lica koje je poslalo navedene radnje. Lice se ne nalazi na teritoriji Crne Gore kao ni na teritoriji Balkana, te stoga su nama istražne radnje malo otežane. Član odbora za bezbjednost iz SMP-a Dragan Ivanović nada se da će policija uskoro pronaći četvrtog počinioca. Ističe da neznanje ko bi to mogao biti i da li će se slično djelo ponoviti izaziva uznemirenost kod građana. Zašto se to dešava baš sada i mnogo, mnogo pitanja koja građani s pravom postavljaju, otuda je veoma bitno i značajno da se otkriju izvršioci. Član odbora za bezbjednost iz DPS-a Predrag Bošković kaže da ostaje sumnja da su se lažne dojave namjerno slale u vrijeme formiranja nove vlade. Način na koji se sve dešava, smatra Bošković, ukazuje da se time bavio neko ko ima ogromne resurse koje prevazilaze pojedince. To je pitanje jednog veoma sofisticiranog sajber kriminala, zbog toga je neophodno povećati kapacitete i dati značajnije nadležnosti Agenciji za nacionalnu bezbjednost prije svega, ali i upravi policije. Član odbora iz Demokrata Dragan Krapović kaže da se istraga što prije mora dovesti do kraja. Smatra da promjene u bezbjednostnom sektoru nisu dobro uređene, te da smo na ovaj izazov morali bolje odgovoriti. Mislim da se putem međunarodne saradnje sa drugim službama, partnerskim službama u svijetu može doći do konačnih odgovora. Također i u zemlji treba vidjeti motive onih koji su učestvovali u cijeloj toj ujdurmi, da je tako nazovem. Backović kaže da policija ne može da zna da li će opet biti sličnih dojava, ali poručuje da građani nemaju čega da se plaše, jer će i bezbjednosne službe, kako poručuje, zaštititi na svakom koraku.